Sva javna preduzeća, čiji je osnivač grad Niš, poslovala su pozitivno u 2022. godini. Većina će deo dobiti sliti u gradski budžet, ukupno 24 miliona dinara. Sva preduzeća čiji je osnivač grad ostvarila su pozitivan finansijski rezultat, što je predstavljalo dobru osnovu za realizaciju programa u ovoj tekućoj 23. godini. Deo dobiti u skladu sa zakonom i u skladu sa odlukom o budžetu uplatit će u budžet i taj iznos je otprilike približno 24 miliona dinara. Gradsko rukovodstvo zadovoljno je trenutnom situacijom i poslovanjem javnih preduzeća. Poslednjih godina i Gorica je u društvu onih koji posluju pozitivno. Ostvarili su dobit od 1,3 miliona dinara. Još u 2020. godini uz pomoć osnivača grada Niša na čelu sa gradonačelnicom uspeli smo da izmirimo sva zaostala dugovanja prema javnim preduzećima koje su datirala još iz 2015. godine, tako da sada apsolutno se sve obaveze redovno izmiruju, kako po osnovu rada, tako i obaveze prema dobavljačima, sve naravno iz tekućih sopstvenih sredstava bez dodatnog zaduživanja. Mi smo meseca maja i juna 2022. godine izmirili i dva dugoročna kredita, tako da u ovom trenutku javno komunalno preduzeće nema nikakvu kreditnu zaduženost. Na sednici gradskog veća predstavljeni su izveštaji o poslovanju javno-komunalnih preduzeća kao i rešenja o predlozima raspodele dobiti po finansijskom izveštaju za 2022. godinu. To će se naći i na narednoj sednici Skupštine grada Niša.